Film Bitka na Neretvi zasniva se na istinitim događajima iz Drugog svetskog rata. Kritičari su pisali da je režimski i bez umetničke težine, ali posle 40 godina ponovo kreće u bioskope od Japana do Amerike. Koliko je koštao film? Bitka na Neretvi je 5. najskuplji nehollywoodski film. Preračunato je da je budžet bio impozantnih 71 milion današnjih dolara, a Tito je lično odobrio sredstva za snimanje. Film je sponzorisalo 58 društvenih preduzeća, a vojska i avijacija dali su opremu i ljudstvo. Da li je Bitka na Neretvi najgledaniji domaći film? Prema zvaničnim podacima, film je gledalo 550 miliona ljudi u 82 zemlje. Uprkos zabrani Vatikana, samo prvo veče prikazivanja u italijanskim bioskopima, film je gledalo 40.000 ljudi. U Japanu je 1971. bio najgledaniji film. Ko je sve igrao u Neretvi? Uz Batu Živojinovića, Milenu Dravić, Ljubišu Samardžića, Borisa Dvornika i još 54 domaćih glumaca, u filmu su glumili Orson Welles, Yul Brynner, Franco Nero. Učestvovalo je 10.000 statista, uglavnom pripadnika JNA. Šta je još zanimljivo? Pablo Picasso dizajnirao je jedan od plakata za Neretvu, a od režisera Veljka Bulajića je dobio sanduk najboljeg makedonskog i slovenačkog vina. Za godinu i po dana, koliko je trajalo snimanje, napravljena su i srušena 4 sela, crkva, tvrđava i 80 bunkera. Železnički most je 2 puta miniran. Vojska je dala 75 oklopnih vozila, 22 aviona, 5000 pušaka, 380 mitraljeza, više od 2000 granata i avionskih bombi.